Najbolji učenik u 6. razredu Pinki škole u Staroj Pazovi je Miloš Momčilović. Osim što ima petice iz svih predmeta, od 3. razreda se ističe odličnim rezultatima na takmičenjima iz matematike. U 5. razredu se taj krug proširio još i na srpski, na istoriju, na biologiju i na ostale predmete, a ove godine mogu da se pohvalim još i dobrim rezultatima iz fizike, iz odbojke, što mi je jako drago, jer napredujem iz godine u godinu i mislim da se moje znanje sa odrastanjem sve više i više usavršava. Na ovim školskim takmičenjima si uglavnom uzimao prva mesta. Da, ove godine sam, čini mi se, izašao na 6 školskih takmičenja. Od toga sam uzeo prvo mesto na svim takmičenjima i jako sam zadovoljan. Tako da sam dokazao da sam već jedan jak pretendent za to zvanje đaka generacije ove škole. Okružno takmičenje je bilo iz matematike, međuokružno iz srpskog, ili tako? Okružno je bilo iz istorije, a i srpskog je bilo međuokružno takmičenje. Tvoje preokupacije uglavnom su prirodne nauke. Pa da, mene je od uvek zanimala matematika i uopšte ona mi je omiljeni predmet i u njoj se najbolje snalazim. Naravno, i druge nauke kao što su i društvene, istorija me također zanimaju i mislim da sam možda čak i podjednako uspešan i u prirodnim i društvenim naukama, što me jako raduje. Miloš Momčilović je dobar odbojkaš, već dugo trenira u Staropazovačkom jedinstvu, a ove godine je bio deo ekipe škole Pinki koja je osvojila 2. mesto na regionalnom takmičenju.